Hvala Biljana, pošto si pomenula Tivat, dozvolite mi da izdvojim 1 minut za Tivat. Tivat je bio veliki događaj i koristim ovu priliku da čestitam Crnoj Gori kao državi što je uspjela u organizaciji takvog događaja. 2 stvari su se posebno istakle. Jedinstvo, mogli ste da vidite predsjednicu Europskog parlamenta u Podgorici koja se obratila svima, sve partije su bile tamo, vladajuće, opozicije, vidjeli ste predsjednika države i predsjednika vlade kako zajedno rade, sve se može kad se hoće. Mislim da je to bila jako važna poruka i upravo je to što želimo da vidimo, tu poruku jedinstva, nacionalnog jedinstva, da zajedno smo u ovome. Nije slučajno da 80% vaših građana žele da se pridruže Europskoj uniji i zbog toga sve političke snage treba se ujedini. Još jedna važna poruka koja je bila važna je ta tradicionalno crnogorstvo, crnogorsko gostoprimstvo, slike i fotografije koje smo vidjeli iz zaliva i Stivta sa Lovćene predstavljaju neizreciv doprinos pristupanju. Crna Gora je pokazala da će donijeti nešto Evropskoj uniji i zato želim da kažem svaka čast. I možda još jedna stvar, želim da se nadovežem. Događaj ove veličine, ovog značaja nosi brojne izazove u pripremi, organizaciji, mjerama bezbjednosti i moram da istaknem da je posebno izazovno pitanje bezbjednosti. Crna Gora je svim tim pitanjem upravljala na jedan vrlo elegantan način, svaka vam čast. To je moja prva napomena. Druga stvar, šta sve to znači za investitore? Mislim da jedna od važnih poruka iz Stivta je postepena integracija. Mi donosimo benefite građanima, koristi građanima Crne Gore, Srbije, Albanije prije samog formalnog pristupanja i vidjeli smo to prošle godine, svi ste osjetili u svojim džepovima kada je SEPA postala stvarnost, kada su se Crna Gora i Albanije pridružile SEPI. Dakle, 20 puta su manji troškovi kada su u pitanju transferi preko banaka iz Crne Gore prema Evropi. I u Tivtu dobra vijest je bila dan prije toga, Savjet je dogovorio da se uspostavi besplatna roaming zona sa zemljama regiona. Počeli su pregovori i moja ambicija je da Crna Gora opet bude prva zemlja koja će preći završnu liniju u tome, finiš liniju u tome i nadam se da će u oktobru tokom samita Crna Gora već biti u roaming zoni Evropske unije. Opet, to je nešto što će građani osjetiti u svojim džepovima. To su bile, dakle, poruke, put i napori se nastavljaju. Mislim da u svakom poglavlju i sljedeće sedmice u ponedjeljak 2 dodatna važna poglavlja će se zatvoriti. Sa svakim zatvorenom poglavljem, sa svakim mjerilom koji se ispuni, vi se usklađujete sa evropskim standardima, sa evropskom praksom i kao odgovor, znači time jača povjerenje investitora, to je neprocjenjivo i zato je, mislim, jako važno da Crna Gora kao lider predvodi ove tranzicije, ali to je bitno i za plan rasta. Plan rasta je u stvari novac za reforme i drago mi je što Crna Gora predvodi te napore i nadam se da će tako nastaviti. A vladavina prava je alfa i omega procesa pristupanja. Sve počinje sa vladavinom prava. Otvorili se vladavinu prava kao prva poglavlja i klaster, ali to će biti i posljednji klaster. Nadamo se do decembra poglavlja 23-24 pravosuđe, borba protiv korupcije. Nadam se do kraja decembra da će biti ta poglavlja zatvorene. Vladavina prava je stup. Naravno, ako ne ostvarite napredak, možete da ostvarite napredak u usklađivanju sa energetskim sektorom koliko god hoćete, ali ako ne ostvarite napredak u oblasti vladavine prava, nećete napredovati. Dakle, Crna Gora je bila prva u regionu koja je prošla prvi test, a test je zvao IBAR izvještaj prije 2 godine. Sjećate se, sada skoro svako domaćinstvo, svaka porodica zna tu skraćenicu, to je matura, praktično maturski ispit koji vam omogućava da zatvorite poglavlja. Bez toga nema zatvaranja. Prije 2 mjeseca Albanija je, sa zadovoljstvom mogu da kažem, postigla isto i zamajac se nastavio. Crna Gora je koristila svoje šanse prethodne 2 godine. Do prije 15 mjeseci imali smo 3 zatvorena poglavlja, sada imamo 15.
a do kraja jula opet, ako Bog da, imat ćemo 18 zatvorenih poglavlja, a ostala poglavlja, njih 15, su u završnoj fazi. Nije da mi sad zatvorimo neka poglavlja i onda počnemo pregovore o vladavini prava, politici potrošača ili fitosanitarnoj politici. Ne, sve je to započeto davno i sada smo u završnoj finalnoj fazi. To je dobra vijest. A usput da kažem, važno je znati da kada uđete nema vremena za opuštanje. Prerano je reći završio sam sa poglavljem 15 i to je to. Ne. Tokom godina i decenije izradili smo te mehanizme Europske unije, žao mi je tako i kako morate da primjenjujete pravila, imamo ekonomsku oblast, imamo evropski semestar, svaka zemlja u aprilu mora da iznese svoje planove u vezi ekonomskih politika, da se vidi da je to sve usaglašeno sa evropskim politikama, digitalizacije, zelenoj tranziciji i slično. Imate u vladavini prava. Dakle, svake godine će se podnositi izvještaj o vladavini prava koji dostavlja svaka država članica, sprovodi se procjena, a onda će biti neke preporuke date, daju se preporuke, a od tih preporuka se čekaju da budu realizovane. Dakle, izvještaj o vladavini prava koji dostavi Crna Gora danas znači da ste veći dio te aktivnosti u okviru Evropske unije. Izvještaj je dobar, izvještaj koji je izašao o Crnoj Gori je dobar, najbolji koji je Crna Gora do sada dobila i mislim da je to dobar znak da se krećemo u dobrom pravcu, ali nemojte se opuštati, još puno toga treba da se uradi, a posljednje u ovoj završnoj fazi, ali da se vratimo opet na Tivat, mislim da se čula jedna važna poruka od evropskih lidera da ste ozbiljni i da ste dorasli svom zadatku i siguran sam da možemo nastaviti u istom ritmu. Samo da kratko nešto kažem o korekciji povezanosti sa investicijama i ministar je pomenuo i citirao šeficu Ursulu von der Leyen. Vidjeli smo, jednostavno pogledajte grafikon od prethodnog proširenja 2014. 2013. Kad god se država pridruži Evropskoj uniji, vidite nagli skok od tog trenutka država koja se pridruži Evropskoj uniji zaista se nađe na mapi investitora. Zato je dobra vijest da malo budete ispred toga. Biće gužve, biće mnogo drugih zainteresovanih za Crnu Goru, dakle i željeće da ulažu u Crnu Goru. Jedna od stvari koje želim da vidim u narednih 12 mjeseci je ono što smo stavili u naš politički akcelerator, to je pristup jedinstvenog kioska za obnovljivu energiju. Imaćemo investicijonu konferenciju u oktobru i nadamo se da ćemo razgovarati tamo dodatno. Druga stvar se tiče investicija generalno u ovim zemljama, da će se u narednih 12 mjeseci zatvoriti sva pregovaračka poglavlja, da budu zatvorena i da pređemo na potpisivanje ugovora o pridruživanju. To bi bila moja velika želja, to je moguće, potrebno je još rada i napora, ali sam uvjeren da idemo u pravcu postizanja toga.